Dobro veče u BDC vijestima. Aktivirano klizište u Gornjoj Skakavi na 32 dunuma zemljišta. Za projekat samozapošljavanja 500.000 maraka. Tuzlaci obilježili treću godišnicu protesta. Stanje u Bosni i Hercegovini je crno da crnje ne može biti. Predsjednik Rumunije kritikovao vladu zbog izazivanja krize. Topljenjem snijega i novim padavinama stvoreni su uslovi za aktiviranje klizišta na području Brčko distrikta. Neka od njih 130, koliko ih je registrovano na području distrikta, su u stanju mirovanja, dok su neka ponovo aktivirana i stvaraju poprilične probleme. Jedno takvo je u Gornjoj Skakavi, koje se prostire na oko 32 dunuma zemljišta. Klizište na imanju Ilića u Gornjoj Skakavi zahvatilo je 32.000 kvadratnih metara i direktno ugrožava dvorište u kome je smještena porodična kuća, ali i ranč Muflona i Jelena. Vlasnici više ne znaju šta im je činiti. Kažu, velika je šteta, dosta je uloženo u imanje, a i hvata ih strah od neizvjesnosti. Nadaju se pomoći nadležnih da se klizište bar zaustavi i ne širi dalje. Evo ovaj put, vidiš, to je bio put, prolazio je dole u ranč. Vozlo se i sijeno i žitarce i sve i jeleni. E sad mora se ovdje kroz dvorište. Ne može tamo. I... A kakav je ranč dole? Ima jeleni. Imaju mufloni i jeleni. Košute, ovi lopataši jeleni. Je li to ugroženo klizište? Pa jest, zato su prigradila djeca. Prigradila po sredi da ne idu vamo u sjelnu. Jel 14. godine po zimi, jedno 14. koliko mi znademo da je propalo u zemlju, u sjelnu, pa 3-4 komada je ovaj radnik i iščupu po zakoljimu. I tako je, sad ove godine isto je stradavalo i ne znamo ništa, vam gubimo te životinje, vamo stravuju od sjelni kućama. Eto, ne znam, ni ja, djeca moja draga. Nadležni u civilnoj zaštiti kažu da su upoznati sa ovim klizištem. To je staro klizište koje je aktivirano još 2014. godine. Tada je sanirano, međutim, sada je ponovo proradilo. Ono je sanirano 2014. godine, privremena sanacija izvršena, gdje su šipovi pobijeni. Međutim, sad su ti šipovi iskrivili i došli su, malte ne, po 45 stepeni. Klizište je došlo do nekih 15 metara od tri objekta, kuće velike i sada zbog ovih čeka usvajanje budžeta, ne možemo ništa raditi dok se budžet ne usvoji i dok ne budu pare operativne da bi mogli nešto da radimo na tom području. Pored ovog u Gornjoj Skakavi aktivna su još neka klizišta koja se mogu kategorisati kao prioriteti u eventualnoj sanaciji kada se zato steknu financijski uslovi. U Rašljanima su, na primjer, aktivna 4 klizišta i jedno je poprilično veliko i poznato još iz 2014. Malte ne, nekih 500 metara blata od ozgo krenulo je prema 4 objekta. Ono je trenutno zaustavilo samo po sebi, međutim, postoji mogućnost da ponovo krene i da ugrozite 4 objekta. Imamo još na 3 lokacije u Rašljanima gdje je stvarno ugroženo, objekti su ugroženi, ali klizište je stalo sad, ne znamo kako je stanje posle ovih topljenja snijega, ovih padavina, pa ćemo obići ta. Nekoliko klizišta postoji i u Islamovcu, u Šatorovićima, Palanci, Rahiću i Maoči, Skakavi, Bijeloj i Prijedoru. To je područje na kojem se nalazi oko 95% od 130 registrovanih klizišta, tvrdi Gibić. Pored toga prisutno je i nekoliko klizišta u samom gradu i okolini. Imamo na Picibajru ovdje. Imamo na Klancu 4-5, imamo jedno na Brezovom polju. Ta klizišta trenutno nisu toliko opasna, ova gradska, evo, u fazi izrada projektnog rješenja za cijeli Ficibaj, da bi se to saniralo, jednom stalo na kraj, se kaže tome. Imali smo pred novu godinu sanaciju jednog klizišta, malo nazovimo ga klizište, to je ovaj kolektor za otpadne vode, gdje je se pojavila ogromna rupa tu i gdje smo morali izvršiti hitnu sanaciju toga. Angažovanjem rudarskog inženjera koji radi na problemu klizišta, nadležni smatraju da će se dosta stvari pokrenuti naprijed. Tu je i registar klizišta koji treba konstantno ažurirati kako bi u svakom trenutku znali u kakvom su stanju klizišta na području distrikta. Mi evo već godinama radimo na sanaciji klizišta, a nemamo nekog geologa stručnjaka za tu oblast. Prošli šef je uveo u
u organizacijni plan da se zaposli jedan geolog i jedan građevinski inženjer koji će raditi na sanaciji klizišta. Međutim, nije se stiglo da se završi ta organizacijni plan, pa nismo mogli ni izvršiti konkurse za zapošljavanje. Sanacija klizišta bit će rađena po prioritetima. Ove godine je budžetom planirano oko 500.000 maraka. Planirana je i izrada projektne dokumentacije, te rađenje bušotina kako bi projekat mogao biti napravljen, te za te namjene planirano oko 40.000 maraka. Dakle, klizišta, klizala ili ne, moraju čekati usvajanje budžeta za 2017. godinu. Hoće li priroda biti spremna čekati vlast, teško je prognozirati. Obzirom da je budžet za prošlu godinu usvojen poprilično kasno, kasni se i sa realizacijom određenih projekata koji se finansiraju iz budžeta lokalne vlade. Među njima i projekt je Zavoda za zapošljavanje Brčko distrikta, na čijoj evidenciji se nalazi 11.970 nezaposlenih lica. Projekat samozapošljavanja provodi se u suradnji sa Odjeljenjem za privredni razvoj, sport i kulturu. Nadležni vjeruju da bi kroz ovu fazu projekta mogli riješiti problem zapošljavanja 40 lica koja mogu konkurisati na maksimalno 20.000 maraka. Dobili smo ukupno 500.000 konvertibilnih maraka i naš plan jeste da do početka marta potpišemo ugovore sa ljudima, odnosno nezaposlenim licima koji će pokrenuti svoje vlastite biznise, a naš je otprilike plan i procjena da će biti između 35 i 40. 2015. godine ovim programom su finansirani projekti proizvodnje i uslužnog zanatstva. Ove godine program će biti proširen i na neke druge djelatnosti. Sada će se finansirati proizvodnja, usluge, zanatstvo i poljoprivreda, ali ne primarna poljoprivredna proizvodnja, nego praktično prerada, da kažem, poljoprivrednih proizvoda, odnosno sljedeća faza poljoprivredne proizvodnje. Što se tiče zainteresovanih kandidata, znači zaista je bila velika zainteresovanost, jer od 30 do 40 kandidata koji će proći, prijavilo se preko 200 zainteresovanih kandidata. Pored ovog programa samozapošljavanja, Zavod za zapošljavanje realizuje i programe podsticaja novih zapošljavanja i ove godine će biti tri različita programa. Sredstvima Zavoda za zapošljavanje Brčkog distrikta imat ćemo jedan program koji se finansira iz sredstava Ministarstva za izbjegla raseljena lica na nivou Bosne i Hercegovine. To je program finansiranja pripadnika romske nacionalne manjine, dok s druge strane imat ćemo tri programa koje finansiramo iz sredstava vlade Brčkog distrikta. To su program zapošljavanja mladih do 35 godina starosti, lica starije životne dobi i to žene 45 godina i starije i muškarci 50 godina i stariji. Prvi puta ove godine se realizuje program zapošljavanja lica sa invaliditetom i lica ometenih u razvoju. Ispred nekadašnje zgrade vlade Tuzlanskog kantona, koja je zapaljena u nemirima 2014. godine, danas je u organizaciji Sindikata Solidarnosti TK upriličeno obilježavanje treće godišnjice februarskih protesta. Okupljanje blizu 200 obespravljenih radnika, građana i članova pojedinih nevladinih organizacija upriličeno je simbolično na platovu ispred spomenute zgrade u tuzlanskom naselju Slatina, odakle su masovne demonstracije i krenule prije 3 godine, nakon čega su se proširile na brojne gradove u Federaciji Bosne i Hercegovine. Tog februara nezadovoljni građani su u protestima uspjeli smijeniti izvršnu vlast u tuzlanskom kantonu. Nakon toga je formirana takozvana ekspertna vlada koja je bila na čelu TK do posljednjih izbora, kada je u ovom kantonu vlast preuzela SDA te formirala vladu. Ni za aktuelnu vladu sa premijerom Begom Gutićem na čelu nemaju riječi hvale, te navode kako radnici u Tuzlanskom kantonu, ali i u cijeloj državi, nisu bili u težoj situaciji. Nakon jednosatnog zadržavanja u tuzlanskom naselju Slatina, okupljeni su sjevernom gradskom saobraćajnicom, krenuli prema novoj zgradi kantonalne vlade gdje su ih dočekali službenici Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Nastavit ćemo BH aktualnostima. Predsjednik Hrvatskog sabora Božo Petrov doputovao je u službenu posjetu Sarajevu u okviru koje se sastao sa državnim vrhom Bosne i Hercegovine. Petrova su u zgradi Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine dočekali članovi kolegija predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, Šefik Džaferović, Borjana Krišto i Mladen Bosić i članovi kolegija Doma naroda Safet Softić, Bariša Čolak i Ognjen Tadić, nakon čega je uslijedio radni sastanak. Po okončanju sastanka sa članovima kolegija oba doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i
izjava za novinare, Božo Petrov se sastao sa predsjedavajućim vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denisom Zvizdićem te sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Predsjednik Sabora Republike Hrvatske Božo Petrov kazao je danas nakon susreta sa članovima kolegija predstavničkog i Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, da je Bosna i Hercegovina ključ stabilnosti cijele jugoistočne Europe. Nakon sastanka je naglašeno da je razgovarano o političkim i ekonomskim odnosima, odnosima u oblasti kulture, euroatlantskim integracijama, ali i o brojnim otvorenim pitanjima koja bi na zajedničkoj sjednici vlada dviju država neka već mogla biti riješena. Petrov je podvukao da Bosna i Hercegovina ima velikog prijatelja i partnera u Hrvatskoj koja ima snažan glas u Europskoj uniji, te ponovio da Hrvatska smatra neupitnim teritorijalni integritet i suverenost Bosne i Hercegovine, a svaki drugi oblik može izazvati nestabilnost. Podsjetio je da dvije zemlje imaju dugu političku historiju koja je nažalost obilježena tragičnim događajima, ali smatra da nije prošlo toliko vremena da bi se zaboravilo šta nečije jednosmjerne težnje mogu uzrokovati na ovom području. Predsjedavajući predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović također je potvrdio prijateljske odnose među zemljama jer su Bosna i Hercegovina i Hrvatska upućene jedna na drugu, te izrazio očekivanje da će i ova posjeta doprinijeti jačanju saradnje. Kada su u pitanju otvorena pitanja, razgovarano je o ugovoru o državnoj granici, ugovoru o socijalnom osiguranju, pravima radnika iz Bosne i Hercegovine koji su 1991. do 1995. godine otpušteni u Hrvatskoj, ugovoru o sukcesiji te imovinsko-pravnim odnosima. Džaferović je ocijenio da kada prijatelji razgovaraju, onda postoji međusobno povjerenje među sagovornicima da će otvorena pitanja biti riješena. Zaključio je da je važno da kada se pruža podrška Bosni i Hercegovini u europskim institucijama, onda ona treba biti upućena za cijelu zemlju i sve njene građane. Glasački paketi za birače van Bosne i Hercegovine koji su registrovani da glasaju putem pošte na ponovljenim izborima u opštini Stolac zakazanim za 19. februar, jutro su putem preporučene pošte otpremljeni iz Bosne i Hercegovine, saopštila je Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine. Birače koji su registrovani da glasaju putem pošte za opštinu Stolac, CIK BiH obavještava da u narednim danima mogu da očekuju glasačke pakete na njihovim adresama u inostranstvu, te ih poziva da odmah po prijemu glasačkih listića obave glasanje i da ih uputstvima koje će dobiti dostave u CIK, navedeno je u saopštenju. Datum na pečatu slanja mora biti najkasnije 19. februar, a CIK BiH će glasačke listiće primati 10 dana nakon održanih izbora. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak sastao se tokom radne posjete Briselu sa potpredsjednicom Europske komisije visokom predstavnicom Europske unije za vanjsku i sigurnosnu politiku Federico Mogherini. Ministar Crnadak je informirao visoku predstavnicu da proces popunjavanja upitnika Europske komisije ide očekivanom dinamikom i da BiH nastavlja aktivnosti sa ciljem ostvarivanja statusa kandidata za članstvo u Europskoj uniji do kraja godine. Ministar Crnadak upoznao je visoku predstavnicu Mogherini da BiH nastavlja sa provođenjem reformske agende i da su glavni prioriteti u 2017. godini borba protiv korupcije, ekonomski razvitak sa posebnim naglaskom na smanjenje visoke stope nezaposlenosti. Ministar Crnadak je razgovarao sa visokom predstavnicom i o potencijalnoj reviziji tužbe BiH protiv Srbije za genocid. Upoznao je sa mogućnošću da to bude novi izvor međusobnog nepovjerenja i tenzija u Bosni i Hercegovini, kao i sa činjenicom da su dva člana predsjedništva izričito protiv pokretanja revizije. U nastavku suđenja osmorici specijalaca MUP-a Republike Srpske za zločine nad civilima u Srebrenici, pred Specijalnim sudom za ratne zločine u Beogradu, treći optuženi Milivoje Batinica, negirao je sve učešće u zločinu navodeći da nije ni bio na mjestu zločina. On je naveo da je 1992. godine napustio Sarajevo i izbjegao u Zrenjanin, gdje je uhapšen i odveden prvo u Sremsku Mitrovicu, potom na Jahorinu, a da je odatle bio raspoređen u treći vod, čiji je komandir bio Tomislav Krstović. Batinica istakao da je na dan zločina sa vodom bio raspoređen na drugom mjestu, a da je za incident u hangaru u Kravicama čuo kasnije kada se vrati u kasarnu, prenose beogradski mediji. Na početku suđenja koje je počelo jučer, prvooptuženi Nedeljko Milidragović odbio je da iznese odbranu, dok je drugooptuženi Aleksa Golijanin rekao da ne želi da se izjašnjava, dok ne vidi koji ga dokazi terete. Prema optužnici osmorica okrivljenih na čelu sa prvooptuženim Nedeljkom Milidragovićem osumnjičeni su za ubistvo 1313 ljudi 14. jula 1995. godine u selu Kravice.
Ministar financija RS Zoran Tegeltija izjavio je danas da nema razloga da klijentima Bobar banke u stečaju odmah dođu na naplatu sva dugovanja po osnovu uzetih kredita. Istakao je da se nakon otvaranja stečaja ulazi u sudski proces i da je teško da vlada ili parlament na to pitanje mogu da utiču. Nakon što stečajni upravnik preuzme cijeli slučaj, Tegeltija očekuje da se razgovara o ovom pitanju. Resorni ministar je naveo i da je dosadašnja praksa prilikom stečaja u jednoj mikrokreditnoj agenciji bila da klijenti uredno nastave da plaćaju rate kredita, a ne da im cijeli iznos odmah dođe na naplatu. Vjeruje da dužnici koji su do sad uredno izmirivali svoje obaveze neće imati problem nakon stečaja u Bobar banci. Tokom protekla dva dana u Brčkom su zabilježena dva smrtna slučaja koja su izazvala pažnju javnosti, ali i angažman lokalne policije. U jednom slučaju radilo se o smrti starca u gradu Brčko, dok je u drugom slučaju u pitanju samoubistvo u ruralnom dijelu distrikta. Tokom jučerašnjeg dana, odnosno oko 16.40, policijski službenici su zaprimili prijavu da je u mjestu Sovik lice sa inicijalima M.I. rođen 1957. godine, najvjerojatnije je izvršio samoubistvo eksplozivnu napravu u svojoj porodičnoj kući. Nakon toga policijski službenici izašli na lice mjesta, prikupljali obavještenje i na osnovu pregleda lica mjesta utvrđeno da je imenovani najvjerojatnije upotrebom eksplozivne naprave, ručne bombe, izvršio samoubistvo. Na mjestu događaja izašao je i dežurni mrtvozornik koji je također konstatovao smrt. Dakle, ono što su policijski službenici preduzeli su bile prije svega radnje vršenja uviđaja shodno pravilima kriminalistike kojima su utvrđeno bilo kakav utjecaj drugog lica i da se najvjerojatnije radi o samoubistvu. Pa ono što možemo reći, dakle, da je ovo prvo samoubistvo na području Brčko-Dice u 2017. godini, međutim, evidencije govore da su broj samoubistava u padu kada su pitanje protekle tri godine. Rumunski predsjednik Klaus Iohannis optužio je danas vladu Socijaldemokratske partije da je izazvala krizu ukazom o ublažavanju borbe protiv korupcije, ali je napomenuo da ne želi smjenu kabineta niti prijevremene izbore. On je dodao da je Rumuniji potrebna snažna vlada, a ne ona koja sprovodi partijska naređenja. Rumuniji je potrebna vlada koja radi transparentno i predvidljivo, a ne u tajnosti, rekao je rumunski predsjednik. Stotine hiljada građana protestovalo je tokom prethodnih dana protiv spornog ukaza i sama vlada na ulicama Bukurešta i ostalih rumunskih gradova. Oko 15.000 demonstranata i sinoca okupilo na trgu Viktorija u glavnom gradu Rumunije u znak protesta protiv vlade. Zahtjevi demonstranata su hitna ostavka vlade. Evo još nekoliko vijesti iz svijeta. Francuska policija saopštila je da je 26 demonstranata privedeno tokom eskalacije nasilja protiv policije u parijskim predgrađima, kada je zapaljen policijski automobil. Nasilje je izbilo kasno sinoć kao podrška tamnoputom mladiću koga je policajac seksualno zlostavljao policijskom palicom prošle sedmice tokom operacije snaga bezbjednosti protiv dilera droge. Portparol policije Frederik Lagaš rekao je da je jedan policajac za dlaku izbjegao smrt kada je zapaljeno njegovo vozilo molotovljevim koktelom. On je u intervju Radiju Evropa jedan rekao da je cilj napadača bio da ubiju policajce. Palestinske vlasti zatražile su od međunarodne zajednice da kazni Izrael zbog spornog novog zakona, samo nekoliko sati nakon što izraelski parlament usvojio akt kojim se odobrava legalna izgradnja naselja na privatnom palestinskom zemljištu, prenosi AP. Sporni zakon predstavlja jedan od poteza koje je izraelska vlada povukla otkako je Donald Trump postao predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Očekuje se da će njegovo usvajanje izazvati međunarodne osude i negativne komentare. Kneset je jučer prihvatio zakon koji će državi omogućiti da prisvoji stotine hektara palestinske zemlje, zadajući time još jedan težak udarac izgledima za mirno rješenje krize. Oko 600.000 Izraelaca trenutno živi u više od 200 naselja na zapadnoj obali i u istočnom Jerusalemu. Ta se naselja smatraju glavnom preprekom za postizanje mirovnog sporazuma sa Palestincima. Bivši francuski predsjednik Nicolas Sarkozy bit će izveden pred sud povodom finansiranja kampanje uoči izbora 2012. godine. Nekadašnji predsjednik optužen je za nelegalno finansiranje kampanje uoči izbora na kojima nije uspio da osvoji drugi mandat, rekao je izvor iz pravosuđa agencije AFP. Tužilaštvo tvrdi da je Sarkozy značajno premašio zakonsko ograničenje troškova od 22,5 miliona eura korištenjem lažnih računa koje je izdavala kompanije za odnose sa javnošću Big Malion.
Novoizabrani američki predsjednik Donald Trump pokazao je pravo lice Amerike i potvrdio iranske navode o državnoj korupciji u SAD, ukazao iranski vrhovni vođa Ajatolah Ali Khamenei u prvom obraćanju nakon Trumpove inauguracije, prenosi Reuters. Tokom njegove kampanje kao i poslije, Trump je potvrdio ono što mi govorimo više od 30 godina, a tiče se političke, ekonomske, moralne i društvene korupcije u vladajućem sistemu Sjedinjenih Država, istakao iranski vrhovni vođa. Žitelji afganistanskih sela sa lopatama i danas traže zatrpane u lavini na sjeveroistoku Afganistana, u kojoj je stradalo više od 100 osoba. Kako su rekli zvaničnici, najveći broj žrtava iz provincije Nurastan, blizu granice sa Pakistanom, gdje je snijeg zatrpao 2 sela. Spasilački timovi su do sada iz tih sela izvukli 66 tijela, od čega 53 iz jednog sela. Povrijeđeno je najmanje 27 osoba. U BDC vijestima toliko. Hvala vam na pažnji i ugodno večer.